mu kažu istinu u lice. Takvi su još bolji, Allah najbolje zna. Bismillahirrahmanirrahim. U 10. hadisu, znači, koji govori o učenjacima, pokvarnjacima, o tagutskoj ulemi zla, o ovim sihirbazima faraonskim, od Omera radijallahu ta'ala anhu se prenosi da je rekao Muhammed sallallahu alaihi wa sallam: Allah voli namjesnike koji odlaze kod učenjaka tražeći znanje i savjet. Znači u zagradi tražeći znanje i savjet. Znači Allah voli namjesnike koji odlaze kod učenjaka. Ovo je znači u zagradi tražeći znanje i savjet. Jer šta će drugo vladar da ide kod učenjaka? I ovo je znači tefsir, ovo je tumačenje učenjaka hadisa i inače znalaca, učenih ljudi islamu. Znači Allah voli namjesnike koji odlaze kod učenjaka u zagradi, znači tražeći znanje i savjet. Šta će se drugo tražiti od učenjaka nego znanje i savjet? Od njega se ne može tražiti lijek i medicina neka, to se traži od ljekara. Od njega se neće učiti recimo matematika, osim ako nije učenjak matematike. Od njega se neće učiti o kloniranju kad on nije učenjak za to. Znači taj vladar, i uvijek kad se spominju učenjaci, spominju se islamski učenjaci, to je najvrijednije i najbolje znanje. Allah voli namjesnike koji odlaze kod učenjaka. A ulema je rekla da traži znanje kod njih i savjet. A mrzi učenjake koji odlaze kod vladara. Rekao je znači Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji se prenosi od Omera ibn Hataba radijallahu anhu da Allah mrzi učenjake koji odlaze kod vladara. Pa je ulema rekla, znači ulizivajući se, zašto će drugo učenjak dođe kod vladara, ovaj nema ništa drugo nego dunjalog, ovaj nema ništa drugo nego neke blagodati, prolazne blagodati ovoga svijeta. Pa je to ulema rekla, znači da Allah mrzi učenjake koji odlaze kod vladara, pa da to odlazak kod vladara znači ulizivajući se, zašto će drugo da ode? A ako kaže pa da ode da mu da savjet, da mu kaže istinu u lice, pa to nisu onda učenjaci koje Allah mrzi. Ovdje se spominju hadis od Omera ibn Hataba radijallahu anhu koji je zabilježio Dejlani da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da Allah mrzi one učenjake koji odlaze kod vladara da bi im se ulizivali, znači te mrzi. Ako će otići tamo da mu kaže istinu, da ga savjetuje po sunetu, da mu kaže istinu u lice, znači takve Allah subhanahu wa ta'ala voli. Ne govori o tim koje voli, kaže ovdje da mrzi. Mrzi ova zla, loša djela što rade ovi neki učenjaci, pokvarnjaci. I kaže dalje, jer učenjaci neće otići kod vladara nego radi želje za dunjalukom. Učenjak neće otići kod vladara nego radi želje za dunjalukom, rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, i to je istina. Tu nema diskusije, nema filozofiranja. Znači, učenjak neće otići kod vladara nego radi želje za dunjalukom. To jest onaj učenjak koji je spomenut u hadisu da ga Allah subhanahu wa ta'ala mrzi. Ne znači onaj učenjak koji je otišao da mu kaže istinu lice, tagutu, da ga protekfir ili tako slično, nego ove što čini grijehe. I nastavlja dalje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i kaže u hadisu koji se prenosi od Ibn Hataba, znači od Omera ibn Hataba radijallahu anhu, a koji je zabilježio Dejlemi, da je rekao isto tako, vladari neće otići kod učenjaka osim želje za ahiretom. I zato voli takve vladare Allah subhanahu wa ta'ala, jer idu kod učenjaka radi želje za ahiretom. Znači to djelo voli. Pa makar i bio taj neki vladar pokvarenjak, bio neki zlikovac, ali ako znači ide kod učenjaka, to je dokaz, znači po ovome hadisu koji je zabilježio Dejlemi od Omera ibn Hataba radijallahu anhu, da ga Allah subhanahu wa ta'ala voli, jer on znači ide, hoće, ima želje za ahiretom. Također se spominje u ovdje po rednim brojem 11 hadis od Abida ibn Umeira da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, znači rekao je Muhammed sallallahu alaihi wasallam u hadisu koji se bilježi kod Henada ibn Sirija u Zuhdu, da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: neće se čovjek približiti vladaru, a da se neće udaljiti od Allaha. Garancija Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u hadisu
Abida ibn Umeira radijallahu anhu, a hadis zabilježio Henad u ibn Siri u knjizi Zuhdu, da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: neće se čovjek približiti vladaru, a da se neće udaljiti od Allaha. Pa zašto onda da ide čovjek, pogotovo govorimo sada o učenjacima, a oni su najpreči da odu tamo da kažu istinu, oni su najpreči da govore istinu, da zabranjuju zlo. Učenjaci su najpreči, ako već hoće da budu ti namjesnici, jeli povjerenici, kao što se spominje u hadisu, da su oni povjerenici vjerovjesnika, ali samo u slučaju da se ne miješaju sa vladarima, kao što smo malo prije spomenuli da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, tako isto ovdje u ovom hadisu gdje je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: neće se čovjek približiti vladaru, a da se neće udaljiti od Allaha. Pa subhanallah, zašto će neki učenjak da ide kod vladara, pogotovo kod ovih nepravednih, da mu ne kaže istinu, da sjedi s njim, da mu halali, da mu da fetve, da ne govorimo danas, svi su vladari murtadi od dva tipa, originalni murtadi od židova, kršćana, budista, hindusa, sekularista, komunista, demokrata, liberalista, feminista i tako dalje. I od onih murteda, od otpadnika i pripadnika raznih sekti, rafidija, sufija. Pa zašto onda da učenjak ide kad je već garancija Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji je zabilježio Henad ibn Siri u Zuhdu od Abida ibn Umejra, da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: neće se čovjek približiti vladaru, a da se neće udaljiti od Allaha. Ovdje se spominje čovjek, a zamislite učenjaka koji ima znanje, ima bogobojaznost i taj ide kod tih zlikovaca, kod tih murteda, taguta, vladara. Šta hoće taj učenjak? Može tamo samo da ode ako će mu reći istinu u lice. Ni za što drugo on ne može da ode tamo, nego će se samo udaljiti od Allaha subhanahu wa ta'ala. Dalje, u 12. hadisu, ovdje što ga spominjem, po redu, 12. hadis, gdje je rekao Muhammed sallallahu alaihi ve sellem: klonite se vrata vladara. Imam Bejheqi je zabilježio ovaj hadis. Znači, rekao je Muhammed sallallahu alaihi ve sellem u hadisu koji je zabilježio Bejheqi: klonite se vrata vladara. Znači, kod vrata vladara se ne ide. Kod vrata vladara je se spominje u predajama da je takav lopov, samo učenjak koji ode, ako ga vidiš da priča puno sa vladarom, znaj da je lopov. Vidi ovdje, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: klonite se vrata vladara. Znači, kod vrata se vladarovih ne ide. Da ne bi došla sumnja, Allah ne bi znao srca ljudi, da ljudi idu kod takih zlikovaca. A kamoli da učenjak ide kod njega da sjedi, da mu dava feta, se grli, da se ljubi s njim, da uči dovu s njim, i to kod ovog vladara koji je nepravedan. Jer ako je dobar vladar, kod njega se, njemu se može reći, ako je dobar, ako iskren, kao što su bile Hulefao Rašidin, znači četvorica, kod tih ljudi se svakako može ići. I oni davaju savjet ljudima, oni su najbolji ljudi, najodabraniji Allahovi robovi poslije vjerovjesnika i najučeniji. I kod njih se ide, kod njih učenjaci takozvani idu kod halifa, kod četvorice ispravnih, upućenih halifa, da oni uzmu savjet, da oni uzmu znanje od njih. To su ljudi prvaci u vjeri, to su ljudi koji su znali hadise, koji su znali zašto je Kur'an objavljen, znali su pozadinu toga, tefsir, znali su kontekst u kojem je rečen hadis Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, znali su šerh toga, objašnjenje. Prema tome, kod tih se ljudi išlo da se uzme vjera. I to je dobro i s njima čovjek je trebao da provede vrijeme. A šta ćemo reći ovdje kad kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: klonite se vrata vladara u hadisu što prenosi Bejheqi, kako onda mogu neki učenjaci dozvoliti sebi da idu ne samo kod vrata, da idu u te dvorce, da provode vrijeme varajući tako, da podvare, da slažu, da varaju muslimane, da iznevjere emanet, vjere emanet znanja islamskog, idu tako kod tih ljudi, sjede ovdje, da se klonimo vrata vladara namređeno, a učenjaci ti koji bi trebali da budu predvodnici, oni idu u dvorce kod tih taguta i to redovno, čak što više tagut ga postavi, taj Allahov neprijatelj, taj koji ne sudi prema onome što Allah objavio, on ga postavi da bude ima, da bude jeli govornik, da hutbu drži negdje. On ga poziva na TV, on mu dava fetve kako on hoće, ohalaluje mu sve što hoće, a zabranjuje muslimanima bilo kakve slobode, zabranjuje muslimanima, zarobljava muslimane, iako ih je Allah subhanahu wa ta'ala oslobodio tih tereta, taj tagut tovari terete preko svojih svih baza učenjaka zla, tovari te
čelite na muslimane, nabijajući im razne poreze, razne dažbine, a osnovno pravo, nemaju pravo, nemaju, nije im vjera zaštićena, nije im čast zaštićena, nije im imetak zaštićen, nije im porodica zaštićena, nije im zdravlje zaštićeno, ništa nemaju u državi, ali tu su ovi učenjaci, pokvarenjaci da prevare, da odvedu u zabludu da nas Allah subhanahu wa ta'ala sačuva toga.